Ekipa Pirot Baski 3 na 3 u sastavu Laza Rašić, Nikola Vuković, Bogdan Dragović i Dragan Bjelica osvojila je minulog vikenda treće mesto na Challenger turniru u Nemačkom Hamburgu. Naši basketaši najpre su u grupi D savladali nemački Bonn i izgubili od belgijskog Antwerpena, a zatim su u najvažnijoj utakmici u četvrtfinalu savladali ekipu Šaka iz Litvanije sa 20-17. U polufinalu su se namerili na svetske prvake, ekipu Limana iz Novog Sada, Novosađani za koje igraju Aleksandar Ratkov i Mihajlo Vasić, koji su Srbiji doneli bronzanu medalju sa olimpijskih igara u Tokiju, bili su bolji i pobedili sa 21-14. Liman je u finalu poražen od Litvanske u tenisu 18-16. Ekipu Pirota je za treće mesto pripala i novčana nagrada od $6,000, a izborili su plasman na Masters turnir koji će biti održan u Pragu u Češkoj.